teče u godinu. Godine od početka desnog, od početka lijevog. Što mu? Mi dadu, da mi dadu, ko što mi ne dadu. Folks who were killed over the next 5 days during the breakout by small or large groups, accompanied by the battalion-sized groups trying to break through with civilians with them. Znači, samo što nije posljednje slovo, morate biti na ve...
za ove servisne informacije, naravno... Mozaik, agencije... Nego nakon svih ovih uspjeha reprezentacije... Prodajemo kurbane već od 220 konvertibilnih maraka i držimo ih za vas na našem imanju do Kurban Bajrama. Dostavljamo žive kurbane na adresu uz adekvatno zdravstveno uvjerenje. Klanje, sječenje i pakovanje vršimo po islamskim propisima u opremljenoj klaonici i po želji dostavljamo na vašu adresu ili adresu neke humanitarne ustanove. Više informacije na broj telefona... Zemlje jugoistočne Evrope kroz zdravstvenu mrežu uspješno promovišu regionalnu saradnju, što za rezultat ima razmjenu informacija i znanja iz oblasti zdravstva, kaže Nand Shani iz regionalnog vijeća za saradnju i naglašava. I would also like to emphasize that ova regija i...